Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Na putu Kruševac-Kraljevo, u mesto Odžaci kod Trstenika, nešto danas posle 12 sati dogodila se teška saobraćajna nesreća. U direktnom čelnom sudaru dva putnička vozila niških i trsteničkih registarskih oznaka. Poginula je jedna žena. Teško su povređene još dve osobe koje su zbrinute na odeljenju intenzivne nege Kruševačke hirurgije, a prema informacijama iz bolnice oni su zadobili povrede opasne po život. Žena koja je stradala bila je na mestu suvozača u vozilu kojim je upravljao njen sin. 30 romskih porodica sa teritorije opštine Stara Pazova danas se uselilo u svoje nove domove u Fruškogorskom naselju. Novi dom za bolje sutra poruka je 30 romskih porodica koji imaju krov nad glavom u Fruškogorskom naselju, gde je izgrađeno 30 stambenih jedinica u okviru projekta uspostavljanja održivih rešenja za stanovanje Roma u opštini Stara Pazova. Ključeve novih stanova najugroženijim Romima uručio je državni sekretar u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zoran Lakićević. Prvi čovek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović istakao je ovom prilikom da su se realizacijom ovog projekta stvorile snažne veze između lokalnog stanovništva i pripadnika nacionalnih manjina, te da je zahvalan Evropskoj uniji što je baš ovu opštinu izabrala kao sigurno mesto za investiciju. Ova sremska opština ima i lokalnu kancelariju za inkluziju Roma, što značajno doprinosi rešavanju problema ove populacije, istakao je predsednik Nacionalnog saveta romske nacionalne manjine Dalibor Nakić. Ukupna vrednost projekta iznosi nešto više od 1 milion evra, od čega delegacija Evropske unije u Srbiji finansira 70%, a preostalih 30% Vlada Republike Srbije i lokalna samouprava. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je danas da će do kraja 2021. godine moći da se putuje brzom prugom od Beograda do Novog Sada. Dodala je da je važno što je kroz ovaj projekat Srbija u saradnji sa kineskim i ruskim kompanijama dobila novo znanje i nove tehnologije, jer srpski inženjeri nisu nikad pre projektovali prugu za brzine od 200 km na čas. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić sastao se danas sa ambasadorkom Kine u Srbiji Chen Bo i informisao je o političkoj i bezbednostnoj situaciji na Kosovo i Metohiji i izgledima za nastavak dijaloga Beograda i Prištine. Đurić je i ovom prilikom zahvalio ambasadorki zbog dosledne podrške Kine teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije, kao i zbog otvorenog prijateljstva koje se ogleda u sve intenzivnijoj saradnji u oblastima privrede i ekonomije, saopštila Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Ministar financija u Vladi Republike Srbije Siniša Mali razgovarao je danas u Beogradu s predstavnicima kineske kompanije Huawei o dugoročnoj saradnji na realizaciji zajedničkih projekata u okviru inicijative Pojas i put, kao i dogovora o privredno-tehničkoj saradnji i vlada dve zemlje. Huawei je ministru predstavio i mogućnost saradnje na uspostavljanju 5G mreže u Srbiji i sistema Government Cloud, koji bi objedinio infrastrukturu podataka i komunikacije za sve državne organe i ponudio sve aplikacije koje su potrebne državnim organima za njihovo poslovanje. Ovog septembra u đačke klupe u Staropazovačkoj opštini po prvi put sešće 662 učenika. U školskoj 2019. i 2020. godini upisana je generacija dece rođene od 1. marta 2012. do 28. februara 2013. godine. Za lakši i uspešniji početak školovanja lokalne samouprave je i ove godine na inicijativu predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića obezbedila poklone za đake prvake. Nabavka udžbenika i školskog pribora za učenike prvih razreda samo je jedan vid pomoći i podrška koju opština usmerava na obrazovanje. Ovogodišnje dečije kulturno leto u Staropazovačkoj opštini završava se ovog vikenda. U petak sa početkom u 18 sati u Golubincima će biti izvedena predstava Čudesna šuma, dok istu staropazovački mališani mogu pogledati od 20 sati na otvorenoj pozornici pored pozorišne sale. Čudesna šuma biće i u subotu u navedenim terminima izvedena u Starim Banovcima i Novoj Pazovi. Za kraj kulturnog leta biće prikazan i film Pernata banda. Ovim sadržajima biće završeno ovogodišnje dečije kulturno leto u organizaciji Centra za kulturu, a u okviru kojeg je najmlađa publika mogla da uživa tokom jula i avgusta u besplatnim filmovima i pozorišnim predstavama. Fudbaleri Crvene zvezde večeras u Bernu protiv švajcarske ekipe Young Boys igraju prvu utakmicu play-offa za plasman u Ligu šampiona. U četvrtak nas očekuje veoma toplo vreme i u narednih 7 dana u Srbiji će biti toplo sa najvišom temperaturom do 35 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.